Dođite u sportsku halu u Ubu. Na susret četvrtfinala Kupa Srbije. Igraćemo protiv ekipe odbojkaškog kluba TENT iz Obrenovca. Poštovani navijači, dođite da budete naš sedmi igrač. Poslušajte naše devojke i dođite u sportsku halu u Ubu u utorak 29. oktobra sa početkom od 18 časova. Ekipa ženskog odbojkaškog kluba UB nema ni jedan poraz od početka sezone. Budite sedmi igrač i podrška našem timu u prvoj utakmici četvrtfinala Kupa Srbije protiv ekipe odbojkaškog kluba TENT iz Obrenovca. Vidimo se u hali u utorak od 18 časova.